Od tragedije u kojoj je na današnji dan stradala skoro cijela porodica Isailović, ostala su samo sjećanja koja ni nakon 29 godina ne blijede. Potvrđuje to i današnji pomen koji je služio sveštenik Željko Matić na mjestu ove porodične nesreće. Na ovom mjestu kroz molitvu ponovo su odzvanjale riječi da je neprijateljska granata u jednom trenu usmrtila 4 člana porodice Isailović, majku u 8. mjesecu trudnoće, njenu trogodišnju kćerku i svekra, dok se suprug u tom trenutku zadesio u susjednom stanu kod komšije. Vijenac je danas položio predsjednik Skupštine Brčko distrikta Siniša Milić. To je naša i hrišćanska i ljudska obaveza, ali je i naša i moralna i ljudska i civilizacijska obaveza da insistiramo da se počinioci, naredbodavci ovoga granatiranja u kome je nestala čitava porodica, konačno privedu pravdi. Nažalost, evo, za sve ove godine ne vidimo pomaka kad je u pitanju procesuiranje odgovornih za ovaj zločin. Ono što se kosi sa zdravim razumom jeste logika da su ovo legitimne vojne mete, jer ako tužilaštvo ne postupa po ovom slučaju, onda se ne može izvesti drugačiji zaključak, rekao je Milić. On je naglasio kako želi da vjeruje da će tužilaštvo početi da radi svoj posao i da procesuira odgovorne za jedan od najtežih zločina koji pokazuje svu besmisao proteklog građanskog rata u Bosni i Hercegovini i ovdje na prostoru Brčkog. I ono što tražim jeste da udruženja koja baštine, dakle, tradiciju koja su pristekla iz proteklog otadžbinskog rata, konačno podnesu zahtjev i da se ovdje postavi jedna spomen ploča kako bi se trajno obilježilo mjesto stradanja ove porodice. I u znak sjećanja na taj događaj, ali i kao opomena da se nešto slično nikada više nigdje i nikome ne ponovi. Kao i svih prethodnih godina, parastosu je danas prisustvovao i brčanski advokat Milenko Marjanović, koji je inače bio prijatelj porodice Isailović. Za ljudsku civilizaciju je svaki zločin velika bol, a posebno je bol kada se zločin učini prema djeci. Ta bol nikad neće proći, ta bol u duši našoj, i uvijek ćemo se sjećati ovoga što se desilo njima i molit ćemo se da im Bog da rajsko naselje, a mi da uvijek to obilježavamo, da se sjećamo i da govorimo o tome narednim generacijama. Predsjednik udruženja porodica poginulih srpskih boraca Republike Srpske u Brčkom, Jovan Pudić, podsjetio je da je ovo samo jedan u nizu zločina počinjenih nad Srbima na području nekadašnje opštine Brčko u minulom odbrambeno-otadžbinskom ratu, koji je prošao nekažnjeno, napominjući za masakr u Boderištu i na Lipovcu. Bezboj drugi ima, da ne kažem, i težih zločina. Na našem području, na području opštine Brčko, vi znate da je zločin u Boderištu, da su ti zločinci oslobođeni, da nisu krivi. Dakle, mi kao Srbi, kao da smo zečevi, može nas ubijati kad ko hoće i kad kome padne na pamet. Polaganjem vijenaca i prisluživanjem svijeća počast stradalima odali su predstavnici boračkih udruženja, izvršne i zakonodavne vlasti Brčkog distrikta iz reda Srba te srpskih političkih stranaka iz Brčkog.